Ovo je prava prilika da spremni dočekate setvu. Uz Agrokredit NLB komercijalne banke sa fiksnom kamatnom stopom i 6 meseci odložene otplate. NLB komercijalna banka. A od sada i prava prilika za subvencionisani Agrokredit. Grad Kraljevo je iz budžeta grada za 2024. godinu opredelio 20 miliona za sufinansiranje i finansiranje projekata tradicionalnih crkava i verskih zajednica za izgradnju, održavanje i obnovu crkvenih i verskih objekata. Za svega nekoliko godina je ova pozicija u budžetu opravdala svoje postojanje time što danas već imamo dve crkve koje se polako završavaju, a to je crkva u Ušću i crkva u Adranima. Ovih dana je započela izgradnja i crkve u Jačujaku. Ima inicijativa građana iz Popovića, iz Obrve, iz Ribnice da se grade nove crkve, što je svakako za pohvalu. Pravo učešće na konkursu imale su sve tradicionalne crkve i verske zajednice koje su osnovane u skladu sa Zakonom o crkvama i verskim zajednicama, čiji se verski objekti nalaze na teritoriji grada Kraljeva. Oni koji su konkurisali morali su ispuniti i određene uslove. Svaki objekat je morao da ima dozvolu za gradnju, a objekti koji se zanavljaju također adekvatnu dokumentaciju potrebnu po zakonu o gradnji. Tako da verujem da su ove godine sve crkvene opštine imale adekvatnu dokumentaciju i mi ćemo vrlo brzo tokom naredne sedmice doneti početne odluke i naravno dati na raspolaganje gradskom veću, pričamo o komisiji, dati na raspolaganje gradskom veću, gradonačelniku da odlučuje o tome, koje će crkvene opštine dobiti novac ove godine za svoje potrebe. Treba napomenuti da je to se pokazalo kao veoma korisno za vernike jer oni su dobili značajno bolje uslove za svoje ispovedanje vere. Ovaj konkurs se realizuje već četvrtu godinu za redom, a s godinama su se sredstva uvećavala, što je bilo dobar pokazatelj, istakao je Šljivić. Četvrta je godina i sa prve godine su to bila skromna sredstva jer se nije ni znalo koliko će biti interesovanje. Međutim, kako vreme prolazi, sve je veće interesovanje i sada se već pokazuje da je i ovih 20 miliona nedovoljno za sve potrebe koliko je interesovanje. Svi projekti koji prođu na konkursu moraju biti realizovani najkasnije do 20. decembra tekuće godine.